Hit naslovi Telemach videokluba u julu. Le Mans 66. Slavna 24 sata čuvenog duela Ferrarija i Forda. Na autotrci koja je ušla u historiju. Vječnost u tami. Uvrnuta komedija u kojoj slijepa djevojka istražuje misteriozno ubistvo svog prijatelja. Paradise Hills. Škola za djevojke koja za umu postaje noćna mora. Iz koje će po svaku cijenu morati da pobjegne. Kao i još mnogo toga. Uđi u videoklub i biraj na E.ON i D3 platformama. Telemach.